Ukupna vrednost radova koje trenutno izvode ili su upravo završili radnici javno-komunalnog preduzeća vodovod i kanalizacija iznosi oko 130 miliona dinara. Najveća investicija koja će biti u potpunosti završena ovog meseca jeste izgradnja sekundarne kanalizacije na Južnom Telepu, čija je vrednost 60 miliona, dok su radovi na Somborskom i Bulevaru Evrope vredni više od 50 miliona dinara u potpunosti završeni. To su veliki radovi, završeni su, sad smo omogućili drugim firma da vrše svoje završe radove. Završeno je izgradnja vodovoda 400 mm, prečih 400 mm centra Hikorna koji će povezati Somborski bulevar i Adice. U toku ispitivanja pritisaka, kanaliza, voda i ostalo, čak u radom par dana će opustiti tu donicu u funkciju. Takođe je kanalizacija u ulici Đurđa Brankovića i gotova. U narednim danima očekuje se i početak radova na izgradnji limanskog kolektora, za što je namenjeno još oko 50 miliona dinara, a rok za završetak je 60 kalendarskih dana. Stigao je materijal za velike radove koje će biti izgradnja, odnosno rekonstrukcija limanskog kolektora tamo na delu kod Đačkog igrališta. Tu će se raditi jedan bajpas, da imamo onaj problem sa onom, da kažem, oštećenjem kolektora, pa će izvršiti, da kažem, prevezivanje i izgradnja te kanalizacije 900 mm prema ulici Milike Grgurov. Podsećamo da je za radove javno-komunalnog preduzeća vodovod i kanalizacija ove godine izdvojeno blizu 1.300.000.000 dinara, od čega je gotovo milijardu finansirano iz budžeta preduzeća i to od povećanja cene vode.